predsjednica, sad komentirati, odgovorno to je taj SMS će Ja sam to je isto sa Sikulića. Nella predizborna kampanja došao je Sikulić, malo sam ja sam došao pred panjene slovo, za dan je vaš posjede s papirula, onda čuo da sam njega. Evo 6 sati je prošlo, čekali smo minuticu, dvije, ako nam se još netko pridruži, dobro je došao. Dobro večer, prije svega svima još jedanput. Ja sam Ivana Šamković, viša savjetnica za pripremu i provedbu projekata Zagorske razvojne agencije. Danas je s nama tu i Martina Gregurović-Šanjuk ispred Krapinsko-zagorske županije, pročelnica upravnog odjela za... Dobro večer, izvolite. Pročelnica upravnog odjela za zdravstvo, socijalnu skrb i udruge. Prije svega, prije nego što uopće počnem, ja bih samo jednu malu napomenu. Ova radionica se snima, dakle, ovaj tu radni dio, zbog toga jer smo nekad imali više radionica diljem županije, međutim bio je dosta mali interes pa smo se onda fokusirali na jednu centralnu, ali ćemo staviti na web video radionicu, tako da se ipak drugi mogu pogledati sve što se danas ovdje govorilo. Tako da zapravo s ovom prisutnošću ovdje i potpisom na potpisnu listu pristajete da se to objavi na webu županije. Drugo što bi naglasila upravo zbog toga što se snima, zamolila bi samo da sva pitanja onda ostavimo za kraj, tako da imamo neku cjelinu koju možemo staviti na web. Dakle, na kraju ćemo biti mogućnost za postavljanje pitanja, a sada ćemo kratko proći kroz sve kriterije natječaja, s time da se ja uvijek u tim radionicama volim osvrtati na prošlu godinu i neke stvari koje je potrebno naglasiti i da se poprave, da se nekakav fokus stavi na to s obzirom na neke greške koje radite u svojim primjerima. Evo, prvo bih samo pitala tko je do sad prijavljivao svoje projekte ili programe na ovaj natječaj? Svi. Niste, dobro, znači... Dobro. Eto, i vama koji niste i vama koji jeste, sigurno će dobro doći neke upute naročito u dijelu proračuna koje ja volim naglasiti gdje se najčešće nekakve greške potkradu, pa evo, obratite pozornost na to. Tako da nam je zapravo svaka godina na neki način učenje, poboljšanje, s jedne strane i kriterija, s druge strane i vaših prijava, dok jednog dana ne bude sve bez greške. Eto, dakle, Krapinsko-zagorska županija je objavila javni poziv udrugama za prijavu projekata i programa usmjerenih očuvanju digniteta i promicanju istine o Domovinskom ratu, psihološko i socijalno osnaživanje te podizanje kvalitete življenja i hrvatskih branitelja na području Krapinsko-zagorske županije. Natječaj je objavljen 16. siječnja i rok za prijave je 15. veljače 2018. Imamo nekoliko ciljeva, odnosno jedan opći i dva specifična cilja ovog natječaja. Generalni opći cilj prema koji trebaju zapravo vaši projekti i programi prema kojima trebaju biti usmjereni je osnaživanje organizacija civilnog društva u provedbi programa i projekata usmjerenih u očuvanje digniteta i promicanju istine o Domovinskom ratu, psihološko i socijalno osnaživanje te podizanje kvalitete življenja hrvatskih branitelja na području Krapinsko-zagorske županije, a zatim specifični ciljevi, prvi od njih je pozitivno utjecati na percepciju članova udruga, na potrebu zaštite dostojanstva i vrednovanja njihovog doprinosa u obrani suvereniteta Republike Hrvatske, kao i na percepciju zajednice o njima, dok je drugi podići kvalitetu življenja hrvatskih branitelja, stradalnika i članova njihovih obitelji kroz radne aktivnosti, terapije, sportsko-natjecateljske, kulturno-umjetničke i druge rekreativne aktivnosti koje će pridonijeti njihovoj psihosocijalnoj rehabilitaciji i resocijalizaciji. Vidjet ćete da kroz popis prihvatljivih aktivnosti zapravo se upravo dolazi do ostvarenja ovih ciljeva. Vaš je zadatak da u prijavnim obrascima kroz opis projekta zapravo pokažete da doprinosite specifičnim ciljevima ili samo jednom od njih, kako si odaberete, ali da svakako to generalno onda utječe na ostvarenje općeg cilja ovog natječaja. Dakle, vi to morate nekako unutra lijepo napisati da
se vidi zapravo da to nisu samo aktivnosti, vi želite nešto održati, neko događanje, neko druženje samo za sebe, nego da time utječete zapravo na postizanje ovih ciljeva. Financijska potpora. Ove godine u proračunu Krapinsko-zagorske županije ukupno osigurano 250.000 kuna za potrebe ovog natječaja, dakle 50.000 kuna više nego prošle godine. Iznos potpore po prijavitelju je ostao isti, 30.000 kuna maksimalno, minimalni iznos nije definiran. Intenzitet potpore je do 100% iznosa za financiranje, međutim doći ćemo do toga kasnije. Prednost pri bodovanju imaju oni projekti i programi koji imaju i druge izvore financiranja. Dakle, ne oslanjaju se samo na financijska sredstva Krapinsko-zagorske županije. Provedba može trajati najviše do 12 mjeseci i počinje danom potpisa ugovora. Međutim, prihvatljivi su i oni projekti koji su počeli i prije potpisa ugovora i traju 12 mjeseci, ali ne prije 1.1.2018. godine. Dakle, ako potpišete ugovor u 3. mjesecu, Znači, prihvatljivi su nam i troškovi nastali od 1.1.2018. do 31.12. Tako, upravo to. Dakle, neki se odlučuju zbog rasporeda aktivnosti da to bude po potpisu ugovora, ima raznih projekata, naročito kod onog drugog natječaja za udruge, ali su vremenska ograničenja ista, da se prilagođavaju školskoj godini jer su im tako bazirane aktivnosti, tako da si posložite vrijeme trajanja projekta kako vam odgovara, ali ne smije biti prije 1.1.2018. jer ovaj natječaj je isključivo za 2018. a objavljuje se svake godine. Tko se može prijaviti? Dakle, kriteriji za prijavitelje. Prije svega, udruga mora biti upisana u registar udruga i djelovati najmanje 6 mjeseci u području u kojem prijavljuje program ili projekt, zaključno s danom objave natječaja. Zatim, udruga mora imati registrirano sjedište na području Krapinsko-zagorske županije, međutim, eto jedna promjena ove godine, da iznimno se mogu javiti i udruge koje nemaju registrirano sjedište na području Krapinsko-zagorske županije, ali koja putem svog ustrojstvenog oblika bez svojstva pravne osobe, dakle neka podružnica, ogranak, klub i slični organizacijski oblik, sukladno statutu udruge, na području Krapinsko-zagorske županije kontinuirano u periodu od najmanje 5 godina, prije datuma raspisivanja ovog natječaja, provodi programe i projekte u području za koje se prijavljuje i koja ima članove s prebivalištem na području Krapinsko-zagorske županije. Dakle, to je jedan novitet. Zatim, jednako kao i prošle godine, udruga mora biti upisana u registar neprofitnih organizacija i transparentno voditi svoje financijsko poslovanje. Udruga mora imati usklađen statut s odredbama Zakona o udrugama ili je podnijela zahtjev za usklađivanjem statuta nadležnom uredu. Zatim, udruga treba imati ispunjene sve ugovorne obveze, preuzete temeljem prijašnjih ugovora, da li sa Krapinsko-zagorskom županijom, da li sa nekim drugim izvorom javnih sredstava. Mora ispunjavati obveze plaćanja doprinosa za mirovinsko i zdravstveno osiguranje, plaćanje poreza i drugih davanja prema državnom proračunu i proračunima jedinica lokalne samouprave. Protiv osobe ovlaštene za zastupanje udruge i voditelja programa ili projekta ne smije se voditi kazneni postupak i ne smije biti pravomoćno osuđeni za određene prekršaje. Udruga mora imati općim aktom uspostavljen model dobrog financijskog upravljanja i kontrole te način sprječavanja sukoba interesa pri raspolaganju javnim sredstvima, prikladan način javnog objavljivanja programskog i financijskog izvještaja o radu za proteklu godinu, odgovarajuće organizacijske kapacitete i ljudske resurse za provedbu navedenog programa ili projekta koji prijavljuje. Treba imati usvojen financijski plan i plan rada udruge za 2018. godinu.
Zatim treba imati organizacijske, ljudske, prostorne i djelomično financijske resurse za obavljanje djelatnosti sukladno financijskom planu i programu rada udruge, te ne smije biti u stečajnom postupku, postupku gašenja, postupku prisilne naplate ili u postupku likvidacije. Prednost pri financiranju, dakle, 4 su neka kriterija, jednako kao i iz prošle godine. Dakle, to je ono što se dodatno boduje, za to dobivate dodatne bodove i onda u principu na kraju imate veće šanse za prolazak. Dakle, prvi kriterij je zapošljavanje. Dakle, da se kroz ovaj projekt ili program zapošljava najmanje jedna nezaposlena osoba ili se produžuje zapošljavanje za već zaposlene osobe. Zatim da se u programsko partnerstvo uključuju organizacije civilnog društva na području provedbe programa projekta. Dakle, uključite kao partnere još dodatno druge udruge, tako da ćete i tu onda dobiti dodatne bodove. Ukoliko u svoj rad uključuje volontere, dakle, dodatne bodove mogu ostvariti samo udruge koje provode volontiranje sukladno zakonu o volonterstvu, odnosno podnose izvješće nadležnom ministarstvu za proteklu 2017. godinu. I ono što sam već spomenula, ukoliko se financira još iz nekog drugog izvora ili vlastitih sredstava, ne oslanja se samo na financijska sredstva županije. Partnerstvo nije obavezno, znači nećete biti diskvalificirani ukoliko nemate partnera, međutim poželjno je iz više razloga. Prvo je to što projekt dobiva na određenim resursima, ljudskim, organizacijskim i drugim, dakle lakše se provede, dobiva neku težinu, neka disperzija rezultata nakon toga je veća, ali i dobivate dodatne bodove pri bodovanju ukoliko ste uključili partnere u svoj projekt. Znači, partneri mogu biti druge organizacije civilnog društva, ali moraju udovoljavati formalnim uvjetima koje su zadane i za prijavitelje. To se dokazuje izjavom o partnerstvu, dakle bez obrazaca koji su objavljeni u sklopu natječaja. A još jedna kategorija aktera u tom programu ili projektu su i suradnici, dakle možete uključiti u provedbu svog projekta i suradnike. Oni imaju određenu ulogu u projektu, znači pomažu, osiguravaju neke resurse, prostor, ljude, volontere itd. Međutim, ne mogu imati financijske koristi od tog projekta, dakle ne možete na njih prebaciti dio novaca, isplatiti itd. Prihvatljive aktivnosti, dakle, već se moglo iščitati iz onih specifičnih ciljeva što su prihvatljive aktivnosti u okviru ovog natječaja i one svakako doprinose ostvarenju tih ciljeva. Dakle, to su kulturno-umjetničke aktivnosti na tematiku Domovinskog rata, dakle izložbe, likovne kolonije i sl. Edukativni izleti za djecu i mlade s tematikom Domovinskog rata, organizacije provođenja edukativnih programa o Domovinskom ratu u osnovnim i srednjim školama, međutim uz suglasnost nadležnog ministarstva naravno, sportsko-natjecateljske i druge rekreativne aktivnosti sa svrhom kvalitetnog provođenja slobodnog vremena branitelja i članova obitelji i brže socijalizacije, te organizacija radnih terapija, radionice s edukativnim sadržajima usmjerenima psihološkom i socijalnom osnaživanju branitelja. Koji su troškovi prihvatljivi? Dakle, imamo izravne i neizravne, nekoliko je kategorija izravnih troškova. Prije svega to su plaće i naknade voditeljima programa, odnosno projekta, vanjskim suradnicima angažiranima na projektu. Zatim i naravno sva davanja koja idu uz tu plaću, dakle doprinosi i drugi troškovi. Zatim troškovi provedbe programa projekta kao što su najam prostora, neke intelektualne usluge, kotizacije za seminare, troškovi zaposlene osobe i sl. Znači, zatim troškovi komunikacije, dakle promidžbe u medijima, promotivnim materijalima, diske objave i sl. Troškovi opreme,
ali koja se nabavlja isključivo za provedbu tih aktivnosti. I ove godine je jedna mala promjena. Možete na trošak opreme potrošiti do 50% ukupnog iznosa koji ste dobili od Krapinsko-zagorske županije. Ranije je to bio nešto manji iznos. 15%. Tako je bilo manje. I naknade i putni troškovi za osobe koje su zaposlene na projektu, dakle putni troškovi, dnevnice, troškovi smještaja i jasno je navedeno na koji način se ti troškovi pravdaju, odnosno uključuju. Ako se radi o privatnom vozilu, onda trošak 2 kune po kilometru, ako se radi o službenom vozilu, onda trošak cestarine, rezervoara, vozila sukladno prijeđenim kilometrima. Ali isto tako je prihvatljiv trošak autobusa i nekih javnog prijevoza. Neizravni troškovi su oni troškovi koji nisu povezani izravno i isključivo samo sa provedbom programa, odnosno projekta, ali su nužni da bi se on proveo. Dakle, najčešće su to neki troškovi obavljanja redovne djelatnosti, kao što su režijski troškovi, troškovi nekih energenata, sitnog inventara, uredske opreme, telefona. Dakle, bez tih nekih stvari se projekt ne bi mogao provesti, tako da možete to opravdati i isto je nešto povećan postotak u odnosu na prošlu godinu. Ti troškovi ove godine mogu iznositi do 30% ukupnog iznosa financiranog iz sredstava Krapinsko-zagorske županije. Prošle godine je to bilo 20%. I sad što ste sve dužni dostaviti? Dakle, ima nekoliko obrazaca i tu ima nekih sitnih promjena, ja ću ukazati na njih. Dakle, imamo obrazac za prijavu programa, odnosno projekta, kroz njega ćemo kasnije proći, kroz neke važne elemente. Zatim obrazac proračuna koji je u Excel tablici, izjava prijavitelja, životopis voditelja, odnosno voditeljice programa projekta, u onom Europass liku. Zatim izjava o partnerstvu na programu, odnosno projektu, izjava o zapošljavanju osoba, potpisujete, dakle dostavljate te izjave da li zapošljavate ili ne zapošljavate, potpišite ju i dostavite. Zatim izjava udruge koja nema registrirano sjedište na području Krapinsko-zagorske županije, dakle to je još jedan obrazac u ovom prijemnom paketu obrazaca za one na koje se odnosi ovaj kriterij. Izvješće o organiziranom volontiranju za one koji ga imaju, dakle koji su u 2017. godini podnijeli takve izvješća. I zadnje dvije, uvjerenje nadležnog suda da se ne vodi kazneni postupak protiv odgovorne osobe u udruzi voditelja programa i za prijavitelja i za partnere, te potvrda porezne uprave o nepostojanju poreznog duga i za prijavitelja i za partnere. Dakle, to sad dostavljate odmah uz prijavu. Ranije smo vas tražili da dostavljate kasnije, međutim to dosta prolongira taj proces evaluacije. Dakle, onda mi to od vas zatražimo, dok se to dostavi, produžuje se rok za nešto što biste tako i onako trebali dostaviti, a svima je u interesu da što prije dobite rezultate. Dok administrativna provjera ne prođe, ne ide u kvalitativnu provjeru, a onda čekamo tih tjedan dana dok se to sve prikupi, tako da je najbolje odmah to dostaviti uz prijavu i onda smo brži u evaluaciji projekata. Predaje prijave, dakle na propisanim obrascima, evo ovdje je županija, dakle natječaj i javni pozivi, tamo se nalazi sva dokumentacija i svi obrasci na kojima se treba predati prijava, dakle ispisano na računalu. Potrebno je, dakle sve one dokumente koje sam nabrojila, potrebno ih je predati u papirnatom obliku, u ispisu, dakle potpisano i ovjereno, osim životopisa na koji ide samo potpis, ne ide ovjera, s naznačenim datumom i mjestom ispunjavanja svakog dokumenta, te isto tako sav taj sadržaj u elektroničkom obliku, na CD-u, USB-u, DVD-u, što vam je zgodnije.
i sve se to dostavlja i u PDF. Dakle, imate papirnato, imate skenirano u PDF-u, osim Excel tablica koja ostaje u Excelu jer mi provjeravamo ove postotke, da li ste premašili iznos koji je dozvoljen. Može se dostaviti do 15. veljače 2018. godine poštom, kurirskom službom ili osobno predajem u pisarnicu. Ukoliko ide poštom, tada možete do 24 sata taj dan na rok prijave. Ukoliko dostavljate kurirskom službom ili osobno, tada u pisarnicu županije do 14:30 taj dan. Ovo je adresa na koju dostavljate i obavezno na omotnici označite ovu napomenu, tako da znaju pisarnici da ne otvaraju prije što se sve kupi. Ispričavam se na kašnjenju, jer imao sam hitnu intervenciju. Znači, da drugo, da ide za sve. Evo vrlo kratko samo o postupku dodjele, koja je to procedura, koja ukupno traje, ne smije trajati duže od 120 dana od roka za predaju. Dakle, prvo se ide u administrativnu provjeru koje provjerava Povjerenstvo za provjeru ispunjavanja propisanih uvjeta javnog poziva. Tu se provjerava da li je sve dostavljeno, da li je sve potpisano, pečatirano kako treba. Zatim se to upućuje u procjenu prijava Povjerenstvu za ocjenjivanje prijava na javni poziv. Postoji mogućnost da se dostavi dodatna dokumentacija, dakle to se odnosi samo na one slučajeve kada možda nešto nije u izvorniku dostavljeno ili je Povjerenstvo ocijenilo da treba neko dodatno pojašnjenje za određene dijelove prijave. Nakon toga donosi se odluka o programima, odnosno projektima koji su dobili financijska sredstva i ugovara se, ali prije toga postoji mogućnost podnošenja prigovora o kojima onda rješava Povjerenstvo za rješavanje prigovorima u postupcima dodjele sredstava udrugama. Već sam spomenula da taj proces traje 120 dana od roka za predaju vaših prijava. Nije to malo puno. 6 mjeseca. Pa zapravo se trudimo da to traje kraće. Pa nikad mi 120 dana, 120 dana je tako jer je nikad nije bilo. A moram pitati nekad. Nisi bio na početku rečeno je pitanje za kraj. Joj, ispričavam se, stvarno. Snima se. Vidio sam sad Igor. Malo vidiš na internetu. Evo, ovo je prvi i najvažniji obrazac, dakle obrazac za prijavu programa, pa ćemo kratko proći kroz njega. Ja ću ga umisliti ovako u PDF-u. Malo ću ga smanjiti. Ovo je za braniteljske udruge. Isključio. Da. Kaj je ovaj gospodin tu mladi, kaj ima 30 godina radi? 33 ima. 30. Koja je funkcija? Još se nije rodio do terapije. Da. Kao ima snove. Predsjednik je udruge. Nije, to mi špija. Na koga radiš? Dakle, prvi dio prijemnice se odnosi na osnovne podatke o podnositelju prijave programa. Tu se neću puno zadržavati, dakle od naziva... Tu se nije ništa imao. Nije. Čak se je u jednom dijelu pojednostavilo, a to je u onom dijelu dostave podataka o partnerima. Dakle, tražimo nešto manje podataka u prijavnici o partnerima nego što je to bilo ranije godina. Dakle, o vašim financijskim kapacitetima, prostornim kapacitetima, volonterima, zapošljavanju. Pitanje na kraju. Pa ne, ako su obrazci isti ko svake godine, svi smo tu isti. Ali nisu Ima nisu bili svi prošle godine, tako da evo ja bih... Ja sam uvijek tu. Ja sam tu. Nije sporega ponoviti u svakom slučaju. Ima jedan dio koji je novi. Dakle, podaci o prihodima prijavitelja,
prošloj godini. Već sam spomenula o prostorima, dakle da vidimo koji su vaši kapaciteti. O partnerskoj organizaciji zapravo tražimo osnovne podatke samo i odmah krećemo na podatke o programu, odnosno projektu, njegovog naziva, naziv partnerskih organizacija, broj volontera koje mislite uključiti u provedbu programa, s time da tu budete oprezni, onda kad tu nabrojite, kad tu stavite taj broj, kasnije dole imamo jedan novi dio gdje treba točno pojasniti na koji način ih uključujete. Zato jer nije dovoljno uključiti samo napisati da ćete uključiti 5 ili 10 ili 20 volontera, a onda kroz prijavnicu ne pokažete na koji način će oni doprinositi provedbi aktivnosti tog projekta. Zatim broj osoba koje mislite zaposliti ili produžiti zapošljavanje tih osoba, početak i završetak provedbe projekta i financijska sredstva prema iznosima. Dakle, tu navodite ukoliko imate neke druge izvore financiranja, a da to nisu samo sredstva županije. Zatim osobe odgovorne za provedbu programa, odnosno projekta, ime i prezime voditelja, voditeljice. Ostale podatke vidimo iz priloženog životopisa, potpisanog od strane tog voditelja, odnosno voditeljice. I onda dolazimo na ciljeve programa i projekta. Ja ću se odmah referirati na bodovnu listu. Dakle, tu bih vam skrenula pozornost, pogotovo ovima koji su novi. Točka 4.4 u uputama za prijavitelje su kriteriji ocjenjivanja. I to je nekako najbolji savjet koji meni dobro dođe kad pišemo projekte. Dakle, uvijek krećemo od toga. Pogledamo što se s koliko boduje. Ne zato da bi mi preformulirali svoj projekt ili nešto, ali da znamo na što stavljamo fokus. Jer vam zna promaknuti u prijavnici, jer vi upišete lijepo, to sve zvuči, međutim, možda ste trebali bolje objasniti na koji način uključujete volontere, svoju ciljnu skupinu opisati, jer nije dovoljno reći da će to biti branitelji, morate reći s kojeg područja, kojih otprilike problema, da li su to neki zdravstveni problemi, da li su to neka djeca, koja djeca, da li su to učenici određene dobi, određene škole, određenog područja. Uvijek je dobro pogledati tu da onda vidite, jer smo tu stavili neko razgraničenje, dakle po određenom pitanju dobivate 1 bod, 2 boda, 3 boda, ako ste to jako dobro napravili. Tako da, to si obavezno pogledajte, prijavnica prati, odnosno ovi kriteriji prate prijavnicu i kad popunjavate, konzultirajte si svakako. Dakle, ciljevi programa, odnosno projekta, trebate navesti i opće i specifične ciljeve. Rekla sam, oni se moraju podudarati sa onima koje je natječaj postavio i o kojima smo govorili na početku. Opis ciljane skupine, spomenula sam evo sad u ovom primjeru. Dakle, nije dovoljno samo napisati u jednoj rečenici tko su oni, nego opisati kvalitativno i kvantitativno na koga ciljate sa svojim aktivnostima, tako da mi onda možemo procijeniti da li su te aktivnosti uopće primjerene za tu ciljnu skupinu i da li zaista postižete taj svoj cilj koji ste si zadali takvim aktivnostima prema toj ciljnoj skupini. Opis provedbe programa, odnosno projekta. Ovo je zapravo analiza problema ili stalnog problema, kako mi to zovemo. Dakle, tu upisujete s kojim problemima se suočavate, a na koja će te aktivnosti vaše odgovoriti. Najčešće su to problemi upravo te ciljne skupine koje ste gore opisali, ali morate opisati najprije problem da bismo mi shvatili što želite sa svojim projektom. Dakle, koga taj problem pogađa, što mislite napraviti, tko su nositelji tih aktivnosti, dakle, koje ćete metode koristiti, na koji način ćete riješiti taj problem. Ovdje u nekom tabličnom prikazu upišete aktivnosti tog projekta ili programa, tko je odgovoran, dodajete redove po potrebi i razdoblje provedbe. Napišite, možete napisati, ako ste naveli da je projekt 12 mjeseci, možete napisati da je to 1., 2. i 3.
mjesec provedbe ili 4. i 5. Možete napisati točan datum ako znate da se neko događanje događa točno taj datum, a možete napisati i mjesec, svibanj, srpanj. Prihvatljivo nam je iz vidika vrednovanja vašeg projekta sve. Samo da negdje to locirate u tih 12 mjeseci, da znamo kada otprilike planirate što provesti i naravno očekivane rezultate. Da li je to educirano 10 učenika, provedeno savjetovanje nekog psihosocijalnog za 20 branitelja, sve su to nekakvi rezultati koje očekujemo ovdje vidjeti. Iskustvo na sličnim projektima ili programima u posljednjih 5 godina, to je nešto što vrednujemo pod kapacitete prijavitelja. Tako da, eto, ako ste imali, mogu i nabrojiti, ako ste imali jedan sličan projekt, to je 1 bod, ako ste provodili 2 slična projekta, to su 2 boda, 3 slična, 3 boda, 4 i više su 4 boda. Ali onda se još posebno vrednuje da li ste imali iskustva u provedbi programa sufinanciranih iz nacionalnih fondova, dakle da nisu samo ovi županijski. To ako jeste dobivate 2 boda, ako niste 0 bodova i onda ako imate iskustva s EU projektima dobivate još dodatna 3 boda. Partnerstvo, rekli smo da to donosi dodatne bodove, međutim nije dovoljno reći gore popuniti onaj dio koji se odnosi na partnera i samo ga tako navesti. Dakle, on vam je partner da bi vi dobili dodatne bodove. Ne, vi ovdje morate točno opisati njegovu ulogu u projektu, na koji način on doprinosi projektu, zašto će on isto možda koristiti dio financijskih sredstava koje ćete dobiti i zašto bez njegovog uključivanja u projekt ne bi bio zapravo proveden na način kako ste vi to željeli. Opis rezultata koji će nastati provedbom programa, odnosno projekta. Već sam navela primjere, dakle, održano 5 radionica, održana 3 sportska događanja, uključeno 50 đaka, branitelja. Dakle, zašto govorimo o brojkama? Zato jer oni moraju biti na neki način mjerljivi. Dakle, ne možete samo iskazati da je uspješno provedena edukacija, nego nešto o njoj morate i napisati. Ako je uspješno, znači da je bila posjećena. Tako da to mogu se vodite kada opisujete rezultate. Isto tako moraju biti dostižni, znači da nisu preambiciozni i da ih vi zapravo uz ova sredstva i uz ove kapacitete koje ste unutra naveli nećete moći postići. Dakle, realni, dostižni, mjerljivi i specifični. Vidljivost programa, odnosno projekta i donatora. To je onaj dio, znači, promocije i vidljivosti gdje na svim promotivnim materijalima, javnim istupanjima ili medijskim objavama morate navesti izvore financiranja. Dakle, da su to sredstva Krapinsko-zagorske županije. Tako da tu napišite ukoliko će, dakle, svakako napišite to što sam upravo rekla, da ćete iskomunicirati na taj način u bilo kakvim javnim istupanjima, ukoliko imate već planirane neke aktivnosti, a vidjeli ste da su to prihvatljivi troškovi, dakle troškovi komunikacije, opišite ih, dakle, što ćete točno raditi, da li ćete tiskati neke promotivne materijale i svakako napišite da ćete koristiti elemente vidljivosti u tim promotivnim materijalima i obraćanjima. Dakle, navest ćete da je izvor Krapinsko-zagorska županija i naravno i ostale izvore ukoliko ih imate. Na koji način ćete izvršiti evaluaciju programa, odnosno projekta i na koji način ćete vršiti monitoring programa. Dakle, ovdje su najčešće u prijavama nalazimo na neke evaluacijske listiće, intervjue, analize, dakle, da li je sve što ste proveli, da vam onda daju korisnici, sudionici neki feedback, da je to bilo uspješno i da ste ostvarili neke pozitivne rezultate. Dakle, upišite koje će to biti metode. Ja sam evo navela već 2-3.
održivost programa, odnosno projekta, što kad on završi, što s rezultatima, da li imate sredstava financirati to dalje, da li ćete se prijavljivati na neke druge natječaje i da li je, ali ne treba to gledati samo iz tog puta, nego ako ste vi educirali nekoga za nešto, to ima svoju održivost jer ste mu dali određeno znanje s kojim on može dalje nešto učiniti. Dakle, razne vrste održivosti postoji. Financijska je samo jedna od njih, tako da pokušajte prikazati ovdje na koji način rezultati tog projekta ostaju živjeti i nakon što prestaje financiranje od strane Krapinsko-zagorske županije, odnosno nakon što prestane tih 12 mjeseci provedbe upravo ovog projekta ili programa. Doprinos programa, odnosno projekta, promicanju ravnopravnosti ranjivih skupina te druge dodatne elemente vrijednosti programa, odnosno projekta. U prijavnici na jednom mjestu piše da se morate voditi načelima ravnopravnosti, nediskriminacije u svojim projektima, tako da ukoliko ste razmišljali o tome već u prijavi, navedite to. Dakle, ukoliko ste uključili u svoje projekte i neke aktivnosti koje zaista doprinose na vidljiv način nediskriminaciji ili nekoj energetskoj učinkovitosti, to je isto neka dodana vrijednost programa, odnosno projekta, ili pristupačnosti osobama s invaliditetom, navedite to jer vam tu isto dodatno bodujemo. I ono što je novo zadnja uloga i doprinos volontera u provedbi projekta, tu sad opisujete na koji način će oni sudjelovati u projektu i na temelju ovoga vas bodujemo, a ne na temelju onoga gore što ste naveli da ćete uključiti ih 50. Morate im dati neku svrhu. I na kraju ovog obrasca, dakle, imamo sažetak gdje ćete u nekoliko rečenica opisati o čemu se radi. 40 riječi, nekoliko rečenica. 40 riječi. Dobro, to mogu biti 2-3 rečenice, a to je nekoliko rečenica. Ja, to je stvarno nekoliko. Sve ovo je više onda piše, znate koji je to problem. U principu vam se tu radi o tome kad se komunicira o projektima prema van, dakle mi trebamo prikazati ili negdje u medijima ili negdje na našim web stranicama o projektima, onda koristimo taj sažetak. Dakle, da, ali vi govorite o projektu, a ovo su natječaji za projekte ili programe rada. Ako ja prijavim program rada, mislim, 40 riječi katastrofa u projektu, ja mogu projekt opisati u 40 riječi, a program rada koji traje godinu dana, koji se sastoji od 10-ak projekata, mislim, to je science fiction. Pa najčešće vam tu bude onda u tih par rečenica sumirano da ćete onaj cilj, dakle, doprinijeti, što ste već rekli, kroz radionice, uključivanje mladih, dakle, na taj način. Ja sam i pokušao. Pa vidjela sam, vjerujte, sve projekte ovih godina koji su prijavljeni i ljudi uspijevaju. Vrlo smo kreativni, da. Pa meni je jako drago što vas mi na to potičemo. Eto. Ispričavam se, samo zadnja točka pa sam se uključio. Nema problema. Mislim, ide vam svima to dobro, ovi sažeci, koliko god svake godine imamo isto pitanje, ali... U tome je bio svake godine, mislim, ne u županiji, nego općenito u tim opiši, ajde projekt se može upisati, recimo, u 40 riječi, ali program nema šanse. I ono, kratiš, izbacuješ iz zavljena. Na kraju nema smisla kada se rekao jer jednostavno ne govori o onome kaj delaš. Stoga se ne mre stvarno shvatiti i niko da to date medijski, da udruga ta i ta radi to i to, prema tom sažetku, bila bi majka ako da iko shvatio ono kaj udruga htjela ili kaj godinu dana radi i onda budu ljudi pitali zbog čega ste vi dali tim ljudima 20 ili 30.000 kuna kad oni ništa ne deli. Pa zapravo moram priznati... Počelo su pitanje, još da te završi. Pa to je zadnja točka. Još jedan obrazac imamo za provođenje. A, pardon. Ja sam mislim da zadnja. Samo da se još referiram na sažetak, zapravo vrlo rijetki su slučajevi kada iskomuniciramo to na taj način, jer je...
jer su neki, pa evo ako dođe do toga da imamo neki sažetak, a opet ako ćemo mi biti ti suci koji će izvaditi iz vašeg programa van ono što opet ne možemo mi znati što je vama bilo najbitnije, ali uvijek kada postoji interes medija za konkretan projekt, oni će najprije vas kontaktirati, ja sam sigurna, odnosno mi ćemo dati njima vaš kontakt, tako da oni saznaju iz prve ruke. Program rada, ne? Ministarstvo traže program rada, tako da vidimo što cijelu godinu mi radimo prema tomu da se piše pa oni se zapravo više zainteresiraju na neke konkretne aktivnosti. Kada vi imate neke sportska događanja, oni dođu tamo, poprate. Ili ako mi i županija ima priopćenje s tog događanja, zapravo se opširnije opiše ono o čemu se radi. Vrlo rijetko zapravo ovaj sažetak izlazi van. I na kraju vam je znači tog obrasca kontrolna lista gdje se vi sami sebe provjerite da li ste sve popunili kako spada, priložili, dakle to je obvezni dio za priložiti, a služi vama za neku sigurnost da ste sve napravili kako treba i da će administrativno to, vjerujem, biti u redu. To je taj dio i onda imamo kratko obrazac proračuna. Dakle, ima nekoliko kategorija, rekli smo već da je podijeljeno na dvije glavne, izravni i neizravni troškovi. Sve zapravo i ostalo je isto kao i prošle godine, osim onih postotaka na koje sad trebate paziti. Dakle, ljudski resursi, upisujete plaće, ovo je samo kao primjer, gore da si pobrišite ako možete. Tako da upisujete stavku troška, jediničnu mjeru, broj jedinica, iznos po jedinici, ukupan iznos. Tu više manje je bez greške. Međutim, isto tako znači i naknade za neke vanjske angažirane usluge. Imate pod ljudske resurse. I onda kad dolazimo do putnih troškova, ali i opreme i sve ostalo, dakle tu najčešće su greške da prvo kod stavke troška se napiše dosta šturo. Ako vi napišete organizacija x događanja i napišete paušal 10.000 kuna, vrlo je teško evaluatoru znati što je to za tih 10.000 kuna i da li je to onaj kriterij da mora biti omjer cijene tražene usluge, opreme, stvari, da je to može evaluator procijeniti je li to realna cijena ili nije. To ne znači da vi morate svaku stavku napisati posebno. Ja trebam jedne škare i jedan selotejp za to. Međutim, ako u zagradi napišete da to podrazumijeva takav sitni inventar, neko osvježenje, iako osvježenje možete posebno napisati po broju osoba, mislim da to ne bi trebao biti problem, ali možete onako šturo napisati u jednoj rečenici, ja želim to i to. Meni kao evaluatoru će to značajno pomoći da mogu procijeniti vrijednost. Moram se uključiti u raspravu, no međutim opet brkate kruške i jabuke. Kod projekta je to sve jasno, ali kod programa rada nije jasno. Za program rada se sastoji od 10-15 projekata. I ne možete sad reći trebam to. To ne je tako. Zvaćate, kada prijavljam projekt, ja znam koliko su mi putni troškovi, koliko mi je oprema, koliko mi je svašta, ali kod programa rada ja imam 10-ak projekata koje obavljam u tijeku godine i teško mi je sve to zbrajati i sve to uskladiti. A zato velim ne treba posebno, znači vi po jednom projektu... To su šturo, ali te kolone su tak sitne da... Ali ja sam to i prošle godine rekla, te kolone se sve daju proširiti, Excel je rastezio. No ja pišem i onda mi spada na 15 listova i... Nema problema, nema problema. Da li to čitam? Ja čitam. Ja ih pročitam sve. Imate još jedan? Imam. Dajte, možete pročitati. Dakle, ovako, oprema i roba,
ovaj moj generalni komentar je na sve stavke. Dakle, opišite onako kako mislite da bi nama puno jasnije bilo što vi želite iza toga. I molim vas još generalni jedan komentar. Jedinica mjere, jedinična cijena. Dakle, zna biti prazno sve. Dakle, ne popunjavajte jedinice mjere i jedinične cijene, a to je kad je više komada nečega, vidim to iz opisa da to je, ja to ne mogu znati. Ponekad niti broj ne navedete, u množini navedete, a ne napišete jedinicu mjere. Ili kod tak nekih stvari koje ne mogu razaznati što bi to trebalo podrazumijevati, pa ne napišete komad, paušal, komplet pod jedinicu mjere, isto nije jasno. Sad ne želim vaditi pojedinačne neke primjere, jer malo je udruga i više manje svi se znate i znate čiji bi to bio projekt, slučaj, ali vjerujte, ima takvih situacija da ne možete razaznati bez ta dva podatka što se htjelo i koja je opravdanost tog troška. Pokušajte bilo što je bolje nego ostaviti prazno. Oprema i roba, tu je ostalo, ja upozoravam, samo krivi postotak, znači 15% je oprema, zapravo je 50%, to ćemo izmijeniti na stranicama, ali vi se referirajte na upute za prijavitelje, oprema je 50% i dole smo rekli 30%. Neizravni troškovi su vam 30%, povećani su, da. To je Eto, to je dakle obrazac proračuna, vraćam se na prezentaciju. Dakle, koliko imate pitanja vezana uz svoje vlastite prijave, dakle nešto konkretno, ili bilo što vam nije iz upita jasno, možete ih postaviti najkasnije do 1. veljače. Sve se nalazi na ovom linku gdje je i objava natječaja, tako da neka specifična pitanja vezana uz vaše prijave ne možemo ovako odgovarati, jer su svima trebaju biti javno dostupna. Sva pitanja koja vi postavite, mi ih odgovorimo i objavljujemo na toj stranici. Eto, to je to.